Slobodan Novaković, Čelarevo, protiv takmičara iz Rumunije, Gabriela Bana. Gabriel Bana, Rumunija. Takmičari moraju pažljivo da prate sudiju. 2-0, 2-0. Uspio Gabriel Plan da zaustavi na moment. Za sada neizvesniji meč. Ali Novak kao da čuva najbolje za kraj. Idemo na šesti meč. Inače, i za rumunsku školu varanja ruke može da se kaže da je jedna od starijih na ovim prostorima i veoma napredna. Međutim, danas 6-0 za Srbiju.